Jedan miš deša ću pjus, ne se mu... Da li Rakić može da očekuje neke mere zbog učešća na sastanku? To nije suština. Mislim da bi bavljenje Rakićem sada odvraćalo pažnju. Još jednom da kažem, glavne osobe na ovoj fotografiji su Radojičić i Gašić. Nije ni Petković koji se nalazi na Vučićevoj desnoj strani, koji je glavni pregovarač. Nije ni blizu važan kao Radojičić i Gašić. Që është krye negociatori i Serbisë, kjo është për sofrimin në kushtin e rëndësishëm sa Radojičiqi edhe sa Gašiqi.